Čim smo dobili pismo njegove ekscelencije, mi smo odmah kao ministarstvo reagirali i poslali upite prema kantonalnoj policiji Usposanskog kantona, federalnoj upravi policije i premijeru Usposanskog kantona. Čak smo tražili i podatke od naše obavještajne službe. Veoma odgovorno shvatamo naše obaveze kada su u pitanju migranti i ilegalni migranti. Nema ovdje razlike o tome zašto ja koristim riječ ilegalni migranti. Ilegalni migranti iz prostog razloga što se radi o ljudima čiji identitet Bosne i Hercegovine uopće ne poznaje. Imamo 9.500 ljudi, mi ne znamo ko su i ne možemo drugačije znati. Mi ćemo kao Bosni i Hercegovina maksimalno odgovorno ispunjavati sve svoje obaveze. Prema migracija, ali također molimo i naše prijatelje iz Evropske unije da imaju još odgovorniji odnos kako se ne bi pravio taj čep u Bosni i Hercegovini. Migranti uđu u zemlje Evropske unije koja se zove Grčka, iz nje slobodno izađu i dođu u Bosnu i Hercegovinu i tu imaju opet čep jer žele Evropsku uniju, odnosno u Republiku Hrvatsku. U tom smislu mi ćemo biti veoma odgovoran partner, tražit ćemo od Evropske unije dodatna sredstva i tražit ćemo dodatni pritisak na gospodina Dodika i gospodina Čovića. Zašto se stalno vrši pritisak na mene ili na Bošnjake da mi primamo i ilegalni migranti? To je kriza koja se mora ravnopravno podijeliti sa cijelom Bosnom i Hercegovinom. To su potpuno legitimni stavovi u kojima ja javno govorim. Znači, da skratim, pismo ambasadora Lemsa za sebi sadrži veoma zabrinjavajuće konstatacije i mi ćemo učiniti sve kao Bosna i Hercegovina da neutrališemo taj strah našim korisnim i adekvatnim potezima. Ali također tražimo i od Evropske unije da ta pomoć prema Evropskoj uniji bude veća na način da te kontrole u Grčkoj budu veoma snažne. Formiranje vlasti federacije, samo kratko. Teško da možemo, ja jedino mogu biti moralni policajac. Skupštinska većina je pojedinim kantonima takva kakva jeste u federaciji također. Ja zaista očekujem da će dvije najodgovornije stranke u federaciji naći taj kapacitet međusobne tolerancije, radi se o partnerima koji su od 90. godine neodvojivi u federaciji, da građanima omoguće implementaciju izbornog rezultata od prije 2 godine. I sad imamo vladu koja je u tehničkom mandatu i mi o tome stalno pričamo. Nažalost, čuli smo veoma zabrinjavajuće upozorenje gospodina Čovića da koalicija se zna više ne postoji. Mi ćemo u tom smislu opet morati moliti naše međunarodne prijatelje, prvenstveno gospodina Safera i gospodina Nelsona, odnosno njihove ekscelencije, da pomognu u medijaciji. Hvala, ne tačno da se ne bude crvi predviđa ministara izmjeri podatak da je u zemlji 3000 ilegalnih migranata koji su pripali stana, koji su došli zahvaljujući krivotvorenju migranata. Ako jeste, imate li dobro? Sve što sam govorio, govorio sam na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, to je prava adresa, o tome govorim. Ja žalim da je gospodin Dodik izašao s nekim podacima za koje sam ja smatrao da iz bezbjednostnih razloga i iz razloga jedne potpune neovisnosti pravosudnih i sudskih institucija treba se dovesti do kraja, pa da ih javno komentiramo, izašao u javnost sa nekim podacima. To je aktivan predmet u tužilaštvu Bosne i Hercegovine i ja ga ne bih komentirao. Možete li komentirati plan koji ste najavili prošlog mjeseca kada ste rekli da se sprema plan za deportaciju ilegalnih migranata, kada ćete ti plan? Sa tim planom nismo nigdje. Gospodin Žaferović se tome suprotstavio i ja ponavljam. Svaka eskalacija migrantske krize neka se veže za gospodina Žaferovića. Njegovim arogantnim odnosom prema meni, a ja to ne doživljavam kao personalno odnose, mi zaista imamo izvanrednu ličnu relaciju, su ohrabreni migranti da dođu u Bosnu i Hercegovinu. I sve to što vidite sad u publici, pitajte gospodina Žaferovića, zašto ih nismo obeshrabrili da ne dođu. Mi nismo nikakav divljački pravni sistem da bi mi nekoga suprotno međunarodnim konvencijama deportovali. Radilo se o potezu obeshrabrivanja i o tome da nađemo dobrovoljna lica, a našli smo 150 njih, da prvim avionom budu dobrovoljno deportovali. Znači, Bosna i Hercegovina i ministarstvo sigurnosti nikada neće ući u taj pravnu avanturu i taj pravni rizik da nekoga prisilno deportuje. Ali moramo kao Bosna i Hercegovina poslati signal da ti ljudi nisu dobrodošli, ne zato što smo mi loši ljudi, nego zato što nemamo ekonomske i druge kapacitete.
oni su sad ohrabreni, a više ne vidim glasitelj govora sa svemu tamo. Ja sam vam na ono prvo pitanje, pa ću da je aktivan predmet u tužilaštvu, jer su li od vas tražili određene podatke u vezi s tim predmetom? Kako će tražiti od mene, nisam ja dao legalne vize, nego neko drugi ministarstvo sigurnosti, nije operativno ministarstvo i nema razloga da traži od nas ništa.